17 časova, poštovani slušalci i gledalci programa Radio i televizije Novi Pazar, to je vreme za najvažnije vesti. Elektromreža u brojnim selima Tutinske opštine biće obnovljena. U selu Detane biće urađena nova trafostanica i niskonaponska mreža za to, ali i sela Godovo i Saš. Istovremeno u Dolovu će biti zamenjeni dotrajali drveni stubovi. Meštane tih sela danas su obišli Rasim Ljajić i predstavnici Elektroprivrede. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima posjetio je gimnaziju gde je u toku realizacija projekta zamene kotlova na ugalj kotlovima na pelet. Iz istog sistema, kao i ova srednja škola, grejanjem se snabdeva osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj. Najavljeno je da će realizacija projekta zamene kotlova na čvrsto gorivo kotlovima na pelet biti nastavljena kako u školama, tako i u objektima gradskih ustanova. Financijska sredstva obezbeđuje Ministarstvo zaštite životne sredine i grad Novi Pazar. Kotlovi su ugrađeni na pelet, gde će biti znatno racionalnije i ekonomičnije grejanje, a ono što je glavno je, bit će znatno smanjeno zagađenje. Praktički sumpor dioksida više neće imati. Da se zagađuje vazduh, bit će smanjeno i ostali zagađivači MP10 i MP2 čestice, koji će znatno doprineti kvalitetnijem vazduhu u našem gradu. Ovaj projekat je iznosi, vrednost projekta je oko 18 miliona dinara. Ovo je jedan od niz projekata koje je finansiralo Ministarstvo zaštite životne sredine, gde smo zamenili u sportskoj hali pendik, u osnovnoj školi u Muru, u tehničkoj školi, evo ovde u gimnaziji. Vrednost ovih radova je, ukupno svi radove, oko 80 miliona dinara. Ministarstvo zaštite životne sredine učestvovalo je sa 80%, ostatak je grad Novi Pazar. Grejanje na fosilne goriva je vrlo štetno, možda i najotrovnije, naročito na ugalj. Mi smo se grejali na ugalj i na drva, a sada ćemo preći na ekološki prihvatljiviji energent, a to je pelet, i nadam se da mi ćemo biti oni koji će da podstaknu ostale institucije da pređu i oni na takav neki prihvatljivi energent i da učestvujemo u zaštiti životne sredine u našem gradu. Ministar turizma i omladine Husein Memić i direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Novi Pazar Berin Ljajić potpisali su ugovor o realizaciji četvrte faze projekta uređenja i zaštite turističkog i sportsko-rekreativnog kompleksa Vitkoviće na jezeru Gazivode. Ugovor je vrednosti 25 miliona dinara, a dodeljen je novopazarskom preduzeću po konkursu za dodelu subvencija i transfera namenjenih za projekte razvoja turizma u 2024. godini. Kako je saopšteno, projekat predviđa infrastrukturno ulaganje u kompleks Vitkoviće, koji je jedan od velikih turističkih potencijala Ribaričkog kraja. Ministarstvo je ranije opredelilo sredstva za uređenje platoa osnovne škole u Ribariću, i to u iznosu od 25 miliona dinara. Država će nastaviti da ulaže sredstva u razvoj jezera Gazivode te Ribaričkog kraja sa ciljem poboljšanja uslova života u ovom mestu sa velikim turističkim potencijalom, saopšteno je danas iz Ministarstva turizma i omladine. Radovi na korišćenju reke Raške, Trnavice i Ošanice u Novom Pazaru intenzivno se odvijaju. Ekipe rade na više lokacija na tom infrastrukturnom projektu od velike važnosti za Novi Pazar. Zajedno sa kolegama iz firme VPD Smederevo radimo na korišćenju reke. Intenzivni su radovi, vidite i sami. Radi se desna obala nizvodno, gde radimo na betoniranju temelja potpornih zidova, dok se na levoj obali nizvodno radi betoniranje potpornih zidova. Kiša koja je padala i padavine koje su bile ozbiljne nisu napravile nikakve smetnje i radovi se odvijaju predviđenim tempom i sve će biti izvršeno u predviđenom roku. I dalje se radi na otklanjanju prošlonedeljnih posljedica izazvanih jakim nevremenom koje je pogodilo Novi Pazar. Mehanizacija i radnici javnih i privatnih preduzeća raspoređeni su na nekoliko lokacija. U toku je sanacija puteva i raščišćavanje rečnih korita i brana. Ovo za čudo mi je pravo da vam kažem.
Čudno nam je, jer ovo, evo, desetak godina uopšte niko, sami popravljamo, sami odvrćemo, sami sve to, ali hvala ljudima koji stvarno razumu da ne možemo bez puta. Izraelske snage su u kontinuiranim napadima od 7. oktobra prošle godine u pojasu Gaze izvršile 3222 masakra nad Palestincima. Ured za medije pri vladi u pojasu Gaze saopštio je da je u izraelskim napadima u proteklih 235 dana ubijeno najmanje 36.096 Palestinaca, a da je ranjeno više od 81.000 ljudi. U saopštenju se navodi da se taj broj ubijenih odnosi samo na tela žrtava koja su dopremljena i evidentirana u bolnicama, a da se više desetina hiljada ljudi vodi kao nestalo i ispod ruševina. Među ubijenima je 15.328 dece i više od 10.000 žena. U izveštaju se dalje navodi da 71% žrtava izraelskih napada u pojasu Gaze čine upravo deca i žene. Alžir je prosledio svim članicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija predlog rezolucije kojim se poziva na hitan prekid vatre u pojasu Gaze i bezuslovno oslobađanje svih talaca. To je rekao alžirski ambasador u Ujedinjenim nacijama Amar Benjama. To će biti kratak tekst, odlučan tekst da se zaustavi ubijanje u Rafi, rekao je Benjama novinarima nakon zatvorenog sastanka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Gazi, koji je održan na zahtev Alžira, prenosi Reuters. Novopazarski teniser Hamad Međedović poražen je od Italijana Flavija Cobolija u 4 seta u prvom kolu Roland Garrosa u Parizu. Cobolli je 53. igrač sveta, a Novopazarca, rangiranog na 135. poziciji, savladao je za 2 časa i 59 minuta. Na kraju ovog izdanja vesti, poštovani gledaoci, informacije o vremenu. Do kraja dana promenljivo u smenu sunčanih intervala i kiše, ponegde tokom noći pljuskovi sa grmljavinom. U Novom Pazaru će sutra, ali i sljedećih 7 dana, biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa će biti uslova za pljuskove sa grmljavinom u svim delovima. Maksimalna temperatura, prema najavama meteorologa, oko 26 stepeni. Pratili ste vesti u 17 časova, naša naredna informativna emisija je Dnevnik u 19. Hvala za vašu pažnju i poverenje, poštovani slušalci i gledalci. Ostanite i dalje uz programe vaše radio i televizije Novi Pazar. Opširnije čitajte na našem web portalu i na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama vaše radio i televizije Novi Pazar. Prijetan ostatak dana i prijetno večer.